Evo, navršila se tužna godina, od kako nije sa nama naša draga Merima. Stekao sam neki utisak da više umemo da cenimo nekoga kada ovaj svet napusti i njegovo delo, njegov lik i sve ono što je činio za nas ili činila, počinjemo da shvatamo i da razumemo tek eto posle nekog određenog vremena. Ostali smo lišeni toga da Merima i dalje svojim umilim glasom uveseljava ljude oko sebe, da svojim prisustvom pleni i pokazuje kako treba biti dostojanstvena majka, kako treba biti pravi čovek, kako treba biti primerena baka i kako treba biti pravi i iskreni prijatelj. Mi kao hrišćani koji ostajemo iza naše Merime, dužni smo da se molimo Gospodu i kada prođe ova godišnjica, da se molimo do kraja naših života iz nekoliko razloga. Prvi je i nedvosmislen taj da je naša Merima to zaslužila, a drugo, kao hrišćanska naša dužnost i obaveza je da ne zaboravljamo one koje smo volili i one koji su nas volili i da molitve Gospodu uznosimo do kraja našega ovozemaljskog života. Neka naša Merima, nadamo se, već sada počiva u nebeskom Božijem carstvu, neka je Gospod Bog podari rajsko svoje naselje, a njenoj porodici koja je sigurno i posle ovoliko vremena od njenog odlaska sa ovoga sveta neutešna, neka je Bog podari svakoga zdravlja, napretka, a Majka Božija kao utešiteljka svih ožalošćenih, neka im se nađe pri ruci i u pomoći. Neka je večan pokoj našoj Merimi i Bogu i dušu.